Naučite da čitate između redova. U najnovijoj presiji svoje poglede na posljedice pandemije u kulturi, sportu i politici iznosi pozorišni reditelj i kolumnista Blica Gočin Stojanović. Koliko je aktuelna kriza u odnosima sa Crnom Gorom uzrokovana verskim i političkim razlozima, a koliko produkt krize identiteta nove države sa starim vođom na čelu, promišljaju istoričar Dejan Ristić i novinar Jakša Šćekić. Presija, četvrtak, 9 uveče, RTV 1.